الفاتحة Pristup objavljena u Meki 7 ajeta U ime Allaha milostivog samilosnog Tebe Allaha gospodara svjetova hvalimo milostivog samilosnog vladara dana sudnjeg tebi se klanjamo i od tebe pomoć tražimo uputi nas na pravi put na put onih kojima si milost svoju darovao a ne onih koji su protiv sebe srdžbu izazvali niti onih koji su zalutali